Međunarodno pijanističko takmičenje Piccolo Piano Talents uspešno je završeno pre nekoliko dana. Učešće je uzelo više od 170 takmičara iz čak 23 zemlje, a prema rečima direktorice Dušanke Gavrilović, takmičenje je prevazišlo sva očekivanja organizatora. Zaista smo mi kao organizatori iznenađeni u neku ruku, zato što su među učesnicima i deca iz Meksika, Indonezije, Kine, Amerike, Estonije, zatim zemalje u okruženju, Bugarska, Rumunija, Mađarska, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, zaista onako toliko dece sa cele zemaljske kugle, a tako kažem, doduše nismo imali Australiju i Južnu Ameriku, na jednom mestu, na jednom događaju, zajedno sviraju, odmeravaju snage, svoje umeće, zaista je bilo veoma, veoma interesantno. I pored velikog broja takmičara, žiri je odabrao 8 najboljih koji su se takmičili u različitim kategorijama. Ovi talentovani pijanisti su imali priliku da se u revijalnom delu predstave publici u virtualnoj koncertnoj dvorani. 8 laureata koji su nastupili na završnom koncertu, koji se isto tako desio na sajtu takmičenja, ali onako to je bilo jedno gala veče gde u pozadini oni imaju zaista jednu prelepu salu u kojoj nastupaju. Žiri je proglasio i apsolutnu pobednicu takmičenja. To je devojčica iz Konstance, Rumunija, koja ima 13 godina. Zove se Irisa Filip. I meni je vrlo interesantno bilo da vidim juče na društvenim mrežama da je Irisa bila gost na rumunskoj televiziji gde je pričala između ostalog i o uspehu na Piccolo Piano Talentsu. Pored toga što imamo laureata takmičenja, apsolutnog pobednika, imamo i najuspešnijeg profesora takmičenja, to je Jekaterina Rostovceva iz Estonije. Sviralo je 9 njenih učenika i svi su dobili visoke prve nagrade. Čak ima i jednog laureata kategorije u A kategoriji, to je Roman Gorbačev. Na takmičenju je nastupilo i 14 Mitrovčana koji su ostvarili visoke plasmane. Među njima je i Kim Sretković, učenica 3. razreda muzičke škole Petar Krančević. U kategoriji B sam osvojila 100 bodova, a u staroj kategoriji C sam osvojila 95 poena. Lakše mi je da sviram uživo, a teže mi je da sviram online. A zašto? Zato što kad idem online, onda moram više puta da sviram da ne bi upala greške i onda se jako lako umorim. A kad sviram uživo, onda jednom osviram i osviram najbolje što mogu. Publici su se predstavili i učenici Mitrovačke škole klavira Piccolo Piano. Ja sam Maja Latković i ovo mi je bilo prvo takmičenje. Imala sam malu tremu i osvojila sam drugu nagradu i baš mi sretna zbog toga. Ja sam Matej Voruna, ovo mi je prvo takmičenje i jako sam srećan što sam učestvovala u njemu i što sam mogao da se takmičim sa decom iz celog sveta. Pobednica takmičenja osvojila je digitalni kavaj klavir koji je obezbedio prijatelj takmičenja Kavaj Srbija. Pobednik publike i najuspešniji profesor osvojili su novčane nagrade. Svi učesnici dobili su medalju i diplomu u elektronskoj formi, a laureatima takmičenja pripala je posebna diploma.